Dok se u razvijenim zemljama Evrope dnevno proizvede 0,7 kg smeća po stanovniku, svaki Novopazarac dnevno proizvede i do kilogram i po otpada. Na godišnjem nivou sakupi se oko 65.000 kubnih metara komunalnog otpada u Novom Pazaru. Ta brojka je međutim i pre kraja godine premašena. Kako objašnjava direktor javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća Emin Omerović u emisiji Odgovor koja je na našem programu večeras od 21.30, osim što su podaci zabrinjavajući, povećanje produkcije otpada može se i pozitivno tumačiti u smislu adekvatnog sakupljanja i širenja komunalnih usluga. I mi smo ove godine izašli na 65.000 kubnih metara do 1. novembra 2017. godine. Znači, od januara nije cijela godina. Očekujemo u novembru i decembru još nekih 12 do 15.000 kubnih metara. To će biti 75.000 do 77.000 kubnih metara na godišnjem nivou za 2017. godinu. U poređenju sa prethodnim godinama gdje se to kretalo negde od 63 do 65.000 kubnih metara, ove godine smo mi to prebacili za nekih 10 do 15.000 kubnih metara. Vidjet ćemo na kraju godine koliko će to biti. To je dobar podatak. Znači, mi ga sakupljamo, proširili smo se na Požegu, na Trnavu, na neka naselja, na neka naselja duž magistralnog puta Pazar, Ribariće, znači Lukare, Jošanice i tako dalje. Sve više zalazimo u seoska područja, prigradska naselja, čistimo deponije i to je ono što je dobro. Širi se naša komunalna usluga. Ono što možda nije dobro, ono što se tiče građana, kako oni produciraju taj otpad, u kojoj meri. Mnogo veće nego ljudi u Evropi, u razvijenim zemljama. Zašto? Znači, građani bi, znači, kod nas to su neki iskustveni podaci, nisu tačno mereni, ali ti iskustveni podaci su i itekako bitni, važni i oslikavaju neku istinu. Prilično realno stanje. Prilično realno. Znači, naš građanin proizvede dnevno 1,5 kg smeća dnevno po glavi stanovnika na dnevnom nivou. U Evropi je to 0,7 do 0,8 kg. To je zabrinjavajuće, to je loše. Građani bi trebali da obrate pažnju kako produciraju.